Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite centralni dnevnik Nove M televizije. Ja sam Marija Soprenić. Ovo su naslovi dana. Požar iznad Sutomora pod kontrolom. Kuće nijesu ugrožene, a stanovništvo je bezbjedno, kaže za Novu M načelnik Barske službe zaštite i spašavanja Amir Muslić. Sve službe su učestvovale od vodovoda, komunalnog, službe zaštite, kolega iz Ucinja i Petrovca. Kolašin bi u skorije vrijeme mogao postati jedna od glavnih turističkih destinacija u Crnoj Gori, kaže za Novu M predsjednik ove opštine Milosav Bato Bolatović. Kolašin ima jednu, da kažem, ozbiljnu platformu za razvoj. Počela prodaja udžbenika za osnovnu i srednju školu. Iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva kažu da knjiga ima dovoljno za sve. Pitali smo i roditelje da li su cijene visoke. Kako nijesu? 100 evra. Kada će fakultet da studira, a ne sedmi razred? Pa Boga mi treba dosta. Dvije jedinke rode, zaštićene vrste u Crnoj Gori, koje su nedavno ubijene u podgoričkom naselju Mareza, izazvale velike reakcije. Psiholog Radoje Cerović kaže za Novu M da ko empatiju nema, ne može ni prenijeti drugome. Nažalost, surovi uslovi stvaraju surove ljude. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru kiša, temperatura do 35 stepeni. Požar koji je jutros izbio iznad Sutomora pod kontrolom je. Nema ugroženih kuća, a stanovništvo je bezbjedno, rekao je za Novu M načelnik Barske službe zaštite i spašavanja Amir Muslić. Kako je kazao, trude se da požar lokalizuju, ali da nepristupačan teren i borova šuma koja se teško gasi otežava vatrogascima da ukrote vatrenu stihiju. Iako ove godine vatrogasci nisu imali pune ruke posla, jutrošnji požar u Sutomoru alarmirao ih je u gašenju vatrene stihije. Na nepristupačnom terenu na brdu iznad železničke pruge u Sutomoru jutros oko 7 sati izbio požar. U gašenju vatrene stihije učestvuju vatrogasci iz Bara, Ulcinja i Petrovca, a u pomoć su im pristigli i avioni. Da je situacija pod kontrolom, rekao nam je načelnik Barske službe zaštite i spašavanja Amir Muslić. I dalje je u toku gašenje požara, požar je pod kontrolom. Nema ugroženih kuća, samo što ne možemo tačno reći kad će požar biti lokalizovan zbog nepristupačnog terena i borove šume koja se jako teško gasi. U gašenju požara, pored vatrogasaca, angažovane su i sve raspoložive službe kao i avioni direktorata za vanredne situacije. Avioni direktorata za vanredne situacije su nam puno pomogli, bez njih ne mogu se bilo ugasiti ovaj požar i držati ga pod kontrolom. Organizacija je bila na nivou, sve službe su učestvovale od vodovoda, komunalnog, službe zaštite, kolega iz Ucinja i Petrovca, do i željeznice koja je poslala voz, njihov vatrogasni voz, da nam također pomogne. Pod vatrom je preko 15.000 kvadrata nepristupačnog terena. Požar za sada ne ugrožava željezničku prugu Bar Beograd, iako je na pojedinim mjestima vatra na 50 metara od šina. I u svijetu je i dalje aktuelan požar u Amazoniji, i dalje gore pluća planete, a učesnice samita 7 najrazvijenijih zemalja svijeta odlučile su Bijaricu da odmah upute pomoć od 20 miliona dolara zemljama Amazonije radi borbe protiv šumskih požara, kao i da pokrenu globalnu inicijativu za zaštitu prašuma. Amazonija predstavlja pluće planete i lideri G7 razmatraju mogućnost pružanja slične pomoći u Africi koja je također pogođena šumskim požarima, kazao je francuski predsjednik Emmanuel Macron. Želim objaviti da ćemo amazonskim zemljama dati na raspolaganje 20 miliona eura, kao i tehničke mehanizme pomoći. Francuska će poslati svoju vojsku već u narednim satima. Zemlje članice G7 su se juče dogovorile da će što prije pomoći zemljama kojima haraju požari koji su se proširili amazonskom prašumom. Na pozive u pomoć koji između ostalih dolaze iz Kolumbije moramo odgovoriti svojom prisutnošću, rekao je Macron, koji je oštro kritikovao pasivnost brazilskog predsjednika Jaira Bolsonara pred tom ekološkom katastrofom. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres upozorio je da se svijet suočava sa hitnošću dramatične klimatske krize i pozvao lidere samita G7 da 23. septembra u Njujorku pristanu da smanjenje emisije zagađujućih gasova bude veće nego što su obećali na međunarodnoj konferenciji o klimi u Parizu 2015. godine. Nadam se da ćemo u budućnosti moći prikupiti još više resursa za podršku amazonskim zemljama i da se politička volja tih zemalja može u potpunosti angažovati.
Neophodno je da se zemlje obavežu i povećaju ono što je obećano u Parizu kako bi očuvali ovu univerzalnu baštinu koja je od presudne važnosti za dobrobit cijele planete. Fondacija za očuvanje životne sredine koju podržava glumac Leonardo DiCaprio izdvojit će 5 miliona dolara kao pomoć poslije požara u šumama Amazonije, prenosi AP. Alijansa za zemlju, koju su prošlog mjeseca osnovali DiCaprio i filantropi Lauren Powell i Brian Shett, objavili su na sajtu pokretanje Fonda šume Amazonije i poziv za donacije kako bi se obnovile brazilske šume pluća planete. Nešto kasnije i ostale vijesti iz svijeta, a službenici Centra bezbjednosti Berane i Forenzičkog centra su u koordinaciji sa nadležnim tužilaštvom rasvijetlili krivično djelo uništenje i oštećenje tuđe stvari počinjeno na štetu načelnika komunalne policije u Beranama i tom prilikom identifikovali su počinioca, saopšteno iz uprave policije. Krivično djelo je počinjeno 25. jula tako što je osumnjičeni, kako se sumnja, podmetnuo požar na vozilu u vlasništvu Aleksandra Ojdanića. Gonjenje za navedeno krivično djelo u ovom slučaju se preduzima po privatnoj tužbi, a oštećenom su ustupljeni podaci osumnjičenog lica, navodi se iz policije. Policija i u Podgorici je rasvijetila 4 slučaja i to podmetanja požara, te uhapsila 2 osobe kojima se na teret stavlja 6 krivičnih djela. Uhapšeni su 21-godišnji MV i 21-godišnji MK iz Podgorice. Iz policije podsjećaju da u prvih 7 mjeseci ove godine procenat rasvijetljenih krivičnih djela iz oblasti požara, eksplozija i havarija na području Podgorice iznosi 55%, dok je taj procenat u istom periodu prošle godine bio svega 19%. Policija je na graničnom prelazu Klobuk u Bosni i Hercegovini uhapsila 51-godišnjeg AM iz Crne Gore, koji je kombijem pokušao da prošvercuje 37,1 kg marihuane u Bosnu i Hercegovinu, potvrđeno je tamošnjim nezavisnim novinama. Opojna droga otkrivena je graničnom kontrolom kombija marke Citroen, registarskih oznaka Crne Gore na ulazu u Bosnu i Hercegovinu, saopšteno je iz granične policije. Grupa koja je prije 2 dana uhapšena u Nikšiću, a povezuje se sa Kavačkim klanom, saslušana je juče u specijalnom državnom tužilaštvu, prenosi FOS. Lisice na ruke stavljene su braći Radovanu i Peru Mujoviću, Aleksandru Đurđevcu, Radosavu Vukčeviću, Mileni Kankaraš, a terete se i za organizovani šverc narkotika na međunarodnom nivou. Advokat Dragan Mitrić kazao je za FOS da je na postupak stavljena oznaka tajnosti, te da ne može da da više informacija o ovom slučaju. Izvor iz SDT-a saopštio je da su svi uhapšeni negirali krivicu. Prelazimo i na ostale teme. Kolašin bi u skorije vrijeme mogao postati jedna od glavnih turističkih destinacija u Crnoj Gori, a sve zahvaljujući velikim državnim projektima i posvećenosti crnogorske vlade sjeveru, kaže za Novu M predsjednik ove opštine Milosav Bato Bulatović. U razgovoru sa našom Ivanom Popović pričao je između ostalog i o značaju autoputa za stanovnike Kolašina. Kolašin je posljednjih nekoliko godina doživio ekspanziju, pa sve više turista osim zimi odlučuje da u ovoj opštini odmara preko ljeta. Predsjednik Kolašina Milosav Bato Bulatović kaže da je zadovoljan postignutim, ali da se i dalje mora ozbiljno raditi na razvijanju opštine. Kolašin, zahvaljujući velikim državnim projektima koji se ovdje realizuju, a to je autoput, najprije novinski centar, Kolašin 1600, regionalni put prema Beranama. Dakle, Kolašin ima jednu, da kažem, ozbiljnu platformu za razvoj i smatram da smo mi kao lokalna vlast preuzeli odgovornost da to sagledamo i da radimo na tome da se grad razvija onako kako mi to očekujemo. Jedan od značajnijih projekata je, kako kaže, autoput. Sigurno je da mi posebno završetkom autoputa dobijemo novi kvalitet života ovdje, tako da će ljudi moći, čak i ako su zaposleni u Podgorici, da odavde putuju, oni će živjeti ovdje, vraćati se, da kažem, u svoje domove. Šta je sve urađeno na poboljšanju standarda života građana Kolašina? Sve što se uradi, dakle, svi ti projekti koji se ovdje realizuju, da oni doprinose životnom standardu građana. Nama je jako važno da ovdje bude najprije zapošljavanja, a dalje da bude taj kvalitet života
da kažem, ukupno u našoj opštini. Kakvi su turistički potencijali Kolašina i koliko se može uraditi na unapređenju turističke ponude? Ja bih kazao da su one zaista impresivne, da je naša opština zaista jedna lijepa opština. Mi se nalazimo, dakle, naša opština je smještena u gornjim tokovima najljepših i najvećih rijeka u Crnoj Gori, Tare i Morače. Dakle, to je jedan, da kažem, impresivan predio koji je okružen planinama. Bulatović za našu televiziju ističe da je u narednom periodu planirana gradnja više hotela visoke kategorije. Ipak, podcrtava on, Kolašinci bi trebalo da iskoriste potencijale u poljoprivredi, jer, kako kaže, tu je prilika za otvaranje novih radnih mjesta. Svi ti turistički objekti predstavljaju odlično tržište za naše poljoprivredne proizvode i mislim da će to naši ljudi, da će to naši ljudi preduzetničkog duha prepoznati i da će u ovom narednom periodu sve više pronaći mogućnosti da rade u oblasti poljoprivrede, da razvijaju svoje ekonomske programe, da realizuju biznis planove, što znači da će poljoprivreda biti oblast, da će biti djelatnost od koje će ljudi moći da pristojno žive. Bulatović zaključuje da najviše raduje činjenica da se svi turisti koji posjete Kolašin uvijek rado vrate. Ponovo vijesti sa međunarodne scene. Čelnici zemalja članica G7 saglasni su da Teheran ne treba da ima nuklearno oružje, ali i da su pregovori pravi put do cilja. Jedan policajac pucao je iz pištolja tokom protesta u Hong Kongu, što je prva upotreba municije od kada su počela okupljanja u junu. Zvaničnici opravdali taj potez. Američki predsjednik Donald Trump optimističan je oko sklapanja trgovinskog sporazuma s Kinom, kazavši da obje strane ponovo razgovaraju i da će ozbiljni pregovori vrlo brzo započeti. Mislim da ćemo postići sporazum jer smo počeli pregovarati o pravim uslovima. Prvi put vidim da zaista žele postići sporazum i to je zaista pozitivan korak. Na marginama samita grupe G7 Trump je također rekao da želi vidjeti snažan Iran te da ne traži promjenu režima u Teheranu. On je kazao da postoji veliko jedinstvo vođe na samitu G7 u Iranu, s čime se nije saglasila njemačka kancelarka Angela Merkel, koju je Trump nazvao briljantnom ženom. Evropski čelnici nastoje ublažiti sve veće sukobe između SAD-a i Irana otkako je Trump povukao SAD iz nuklearnog sporazuma s Iranom iz 2015. te ponovo uveo sankcije iranskoj ekonomiji. Hongkonška policija je potvrdila da je jedan policajac ispalio hitac upozorenja kada su demonstranti okružili njegove kolege i da je tokom najnovih protesta uhapšeno 36 osoba. Navedeno je da je jedan policajac pao na zemlju kada su demonstranti počeli da gađaju grupu od 6 policajaca tvrdim predmetima. Policajci su izvadili pištolja, jedan od njih je pucao u vazduh. Do tog incidenta je došlo nakon ranijeg sukoba policije sa stotinama demonstranata, kada je bačen suzavac da bi se ulice raščistile od ljudi. Također na ulicama su se prvi put od početka prodemokratskih protesta pojavili vodeni topovi. Prelazimo na društvene teme. Prodaja udžbenika za osnovnu i srednju školu u crnogorskim knjižarama počela je danas. Cijene udžbenika za osnovnu školu kreću se od 39 do 94 eura, a za gimnazijalce komplet udžbenika košta od 50 do 106 eura. Iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva za Novo M su kazali da knjiga ima dovoljno za sve. Školska godina počinje za nedjelju dana, te su roditelji već počeli da izdvajaju novac za kupovinu udžbenika, ali i za školski pribor. Već danas, kada je prvi dan prodaje udžbenika, redovi u knjižarama su veliki. One koje smo zatekli da kupuju, pitali smo koliko novca su izdvojili i da li smatraju da su knjige i školski pribor skupi. Kako nijesu? 100 evra. Kada će fakultet da studira, a ne sedmi razred. Imam dva unuka. Tu jedno 200 evra da ako bačim tu penziju. A valjda su sačuvali torbe prošlogodišnje. Kupila sam knjige za četvrti razred sa udžbenicima i onako kvalitetnog pribora školskog. Uzela sam oko 50-60 evra. Smatram da to nije toliko skupo. Pa imam dva đaka, šesti razred i četvrti razred. Za ovoga starijeg u šesti razred imam od prošle godine, kažu da mogu da se koriste, znači, pa Boga mi treba dosta. Skupe. Za drugi, peti i osmi.
da su cijene udžbenika na prošlogodišnjem nivou, odnosno da su niže za 3 eura i 30 centi, kazao nam je iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Dušan Petričević. Cijene udžbenika se kreću od 39 eura i 80 centi, koliko košta za prvi razred osnovne škole, do 94 eura i 20 centi, koliko treba izdvojiti za najskuplji sedmi razred. Što se tiče srednje škole, tačnije gimnazije, udžbenici se kreću za prvi razred 106 eura i 80 centi, za drugi 88 eura i 20 centi, za treći 88 eura i 70 centi i četvrti koliko treba izdvojiti 50 eura i 50 centi. Izmjene za ovu školsku godinu odnose se na sedmi, osmi i deveti razred, kao i na prvi razred gimnazije, ističe Petričević. Što se tiče izmjena, moram da naglasim da je ove godine jako malo. Izmjene se odnose na biologiju za 7., 8. i 9. razred. Kada kažem biologiju, mislim i na udžbenike na radnu svesku i istoriju radnu svesku za 7. razred. Što se tiče gimnazije, izmjene se odnose samo na prvi razred gimnazije, tačnije fiziku, udžbenik i zbirku zadataka. Nastavna godina počeće 2. septembra, a bit će završena 12. juna naredne godine, osim za učenike završnog razreda koji će se, kako su ranije saopštili iz Ministarstva prosvjete, raspustiti 20. maja. Prijava za studentske domove u Crnoj Gori za studente koji su upisali prvu godinu studija počela je danas i trajaće do 13. septembra. Studenti ostalih godina prijave za studentski dom mogu predati od 9. septembra do 4. oktobra. Pravo učešća na konkursu imaju studenti koji se školuju van mjesta prebivališta, koji su prvi put upisali semestar odgovarajuće godine studija i koji nisu mijenjali studijski program. Danas je počeo konkurs za brucoše, kao što znate, 26. Tako da očekujemo interesovanje veliko. Podgorički dom studenata raspolaže sa 1052 mjesta i novi studentski dom sa još 400. U Nikšiću u domu studenata ima 250 mjesta, u novom studentskom domu 260, u Kotoru 200, Cetinju 80 i Beranama 110 mjesta. Na pitanje zbog čega su se odlučili za smještaj u studentskom domu, studenti kažu. Za studentski dom sam se odlučila iz razloga što prenijete su mi brojna iskustva. Prvenstveno rečeno mi je da ću na taj način pravo osjetiti studentski život. Pričao sam sa mnogim studentima. Studentima uglavnom su dobra iskustva, to je pravi studentski život i zbog toga su se odlučili. Iz Podgoričkog doma učenika i studenata kazali su ranije za našu televiziju da se cijene smještaja razlikuju zavisno od objekta u kojem student ostvari pravo smještaja. U Plavom dvoru i prvoj fazi cijena za mjesec iznosi 11,80 eura, u drugoj fazi 7,40, a u novom studentskom domu 23 eura. Nakon predaje dokumenata komisija će vršiti obradu prikupljene dokumentacije na osnovu koje će objaviti prvu bodovnu listu, nakon čega studenti imaju pravo prigovora 3 dana. Rang lista studenata koji su ostvarili pravo na smještaj u domu bit će objavljena na oglasnim tablama i na internet stranici doma. Dvije jedinke rode, zaštićene vrste u Crnoj Gori, koje su nedavno ubijene u podgoričkom naselju Mareza, gdje su se gnjezdile sa 3 ptića, izazvale su velike reakcije i postavila mnoga pitanja. Kakvi smo to ljudi kada ubijamo inferiorna bića? Kako smo društvo koje nasilje nad životinjama ne svrstava po zločini? I da li će se naš genetski supstrat ikada promijeniti? Pitanja su na koja smo pokušali pronaći odgovore. Roda je u pričama svih nacija pozitivan lik. Donosi sreću, djecu, najavljuje proljeće. Pucati u rodu je pucati u Amajliju. Zapisao je na svom Facebook profilu jedan od ekoloških aktivista s granu činjenicom da je građanin ove zemlje ubio oba roditelja ovih ptica. Slučaj ubijenih roda otvorio je mnoga pitanja. Najvažnije je zašto zatvaramo oči pred konstantnim nasiljem nad životinjama. Psiholozi smatraju da su određeni istorijski uslovi uticali na to da se na ovim prostorima nije dovoljno razvijao princip saradnje u kojem empatija preuzima primat, već je godinama bio potisnut. Ako ste imali previše empatije, vaša glava je prije stradala nego onoga koji ima manje empatije. Znači, ako vam zadrhti ruka kad treba da otkinete glavu, vaša će da ode. I ako imate stotine godina takve vrste funkcionisanja, onda su empatski mehanizmi sniženi. Onda je smiješno kad neko pokazuje previše pažnje prema djeci, smiješno kad pokazuje previše pažnje prema životinjama, smiješno kada ste previše otvoreni prema nekome, kada prihvatate ljude u njihovoj različitosti. Jednostavno tu ne tolerišemo takvu vrstu stava. Neke stvari se na ovim prostorima teško mogu mijenjati, smatra Cerović, a to dokazuje istraživanje koje sprovodi Američki analitičko-istraživački centar Gallup u 135 zemalja svijeta, a vezano za prosocijalno ponašanje, na kojem je Crna Gora na zapanjujuće niskom 132. mjestu. Kada će i na koji način naš genetski, kulturni, sav ostali substrat da se pod
različitim okolnostima promijeni, to je veoma teško reći. Još od 70-ih istraživanja su dosljedno ukazivala na dječju okrutnost prema životinjama kao na prvi znak za uzbunu kada je u pitanju mogući razvoj delikventnog, nasilnog i zločinačkog ponašanja. Činjenica je da mlađa djeca mogu mučiti životinje nesvjesne da čine nešto pogrešno, pa su upravo to trenuci za učenje i tada je presudna uloga roditelja. Ali ko empatiju nema, ne može ni preniti drugome. Nažalost, surovi uslovi stvaraju surove ljude. Mi smo imali stotine godina surovih uslova i dobili smo surove ljude kojima je empatija smiješna, kojima je pažnja prema životinjama infantilna. Ipak to kako smo stotinama godina živjeli nikako ne smije biti opravdanje današnjim generacijama da se sa nasiljem nastavi. Iako podaci o slučajima nasilja na životinjama u Crnoj Gori nisu dostupni, gotovo da nema dana kada se u nekom od medija ne pojavi vijest o takvom zlodjelu koje i pored zakona o kažnjavanju nerijetko prođe bez kazne. Na redu su vijesti iz sporta, a sa nama u studiju kolega Uroš Radulović. Uroše, bliži se utakmica naše fudbalske reprezentacije. Bliži, Marija, danas je urađen prvi korak na tu temu. Faruk Hadžibegić objavio je svoj prvi spisak od kada je krajem jula postao selektor fudbalske reprezentacije Crne Gore. Novi trener Hrabrih Sokola debitovat će 5. septembra u prijateljskom meču sa Mađarskom u Podgorici. Reprezentacija protiv koje je Crna Gora 24. marta 2007. godine odigrala prvu zvaničnu utakmicu bit će prvi test za novog selektora Crne Gore. 5 dana kasnije znatno važnija utakmica kvalifikaciona sa Češkom, a za ovu akciju Faruk Hadžibegić objavio je spisak na kojem se nalaze 24 imena. Tu su i dva debitanta, nekadašnji bek budućnosti, a sada Rijeke Momčilo Raspopović te golman Andrija Dragojević koji pruža zapažene partije u dresu jermenskog Pjunika. Okosnice tima je na spisku. Poslije povrede vraća se Stefan Savić, tu su standardni Nikola Vukčević, Marko Vešović, Fatos Bećiraj, a Hadžibegić iz Crnogorske lige izabrao vezistu Sutjeske Branislava Jankovića. Interesantno da na spisku nema Igora Vujačića koji je igrao u mečevima sa Kosovom i Češkom, a dobija i određenu minutažu u Partizanu. Također nema ni Luke Đorđevića, brzonog i napadača nedavno u milionskom transferu prešao iz Zenita u moskovsku Lokomotivu. Pripreme Hrabrih Sokola počinju 1. septembra, 4 dana kasnije je duel sa Mađarskom na stadionu pod Goricom u 20 sati i 45 minuta, a 10. septembra meč sa Češkom u kojem će Crna Gora juriti prvu pobjedu u ovom kvalifikacionom ciklusu za evropsko prvenstvo. Podsjetimo, sve mečeve možete pratiti samo na Novojem. A sinoć je kompletirano 5. kolo Crnogorske fudbalske lige utakmicom između Budućnosti i Zete, koja je završena bez pobjednika 1-1. Gosti su došli do prednosti golom Baošić u 18. minutu, a u posljednjem trenutku izjednačuje Perović. Plavi su lideri sa 13 bodova, 3 manje i utakmicu manje ima Iskra. Treća je Sutjeska sa 7 bodova i također utakmicu manje. Slijede Zete i Podgorica sa po 6, a onda Grbalj, OFK Titograd i Kom sa 5 poena. Petrovac ima 4, a na začelju je Rudar sa 3 boda. Vuko Borozan vjerovatno će se vratiti u crnogorsku reprezentaciju, prenosi portal handballme.me. Jedan od najboljih bekova Evrope godinama unazad nije igrao za nacionalni tim, uglavnom iz nepoznatih razloga. I bez njegove pomoći naši rukometaši izborili su plasman evropsko prvenstvo koje se igra početkom januara. Podsjetimo, Borozan je nedavno iz Vardara prešao u mađarski Vesprem. O slučaju Borozan saopštenjem se obratio i Rukometni savez Crne Gore. Svu komunikaciju vezano za mušku seniorsku reprezentaciju Rukometni savez Crne Gore obavlja preko predsjednika saveza, direktora muških reprezentativnih selekcija, selektora seniorskog tima i osobe zadužene za komunikaciju sa medijima. Zvanične su također isključivo samo informacije dostavljene medijima preko osobe zadužene za komunikaciju sa novinarima kao i na sajtu saveza. Niko od navedenih lica u proteklom periodu nije se obratio javnosti sa opštenjem ili izjavom vezano za eventualni nastup Vuka Boroza na evropskom prvenstvu. Stoga informacije koje su se pojavile na portalima ocjenjujemo kao novinarske špekulacije koje nisu zvanično potvrđene niti su relevantne za rukometnu i cjelokupnu crnogorsku javnost. Crnogorska košarkaška reprezentacija sutra će odigrati posljednji prijateljski meč u Kini. Rival crvenima je selekcija Poljske. O stanju u timu, očekivanjima i povredi koju je zaradio protiv Nigerije govorio je Nikola Ivanović.
Tokom meča se upali alarma, onda je stigla informacija da povreda Nikole Ivanovića nije ozbiljne težine. Playmaker budućnosti vratio se na parket na početku priprema nacionalnog tima, a podsjetimo da je propustio kompletnu proteklu sezonu zbog problema sa koljenom. Ako za čim imam iskustva, to je sa povredama, skočenje iz globova i nije ništa strašno, onako već je problem taj što sam propustio trening danas i što ću da propustim utakmicu sa Poljskom koja bi mi isto dodatno značila da se još bolje spremim. Međutim, to je neka stvar, to je povreda gdje 2-3 dana sam van stroja, nakon toga mogu sve regularno da radim, 2-3 dana terapija i bit će sve u redu. U fizički zahtjevnoj utakmici sa Nigerijom, gdje je najbolja afrička selekcija slavila rezultatom 89-86, košarkaši Crne Gore ostavili su dobar utisak. Veoma dobro, momci Zvezdana Mitrović igrali su u drugoj četvrtini, imali čak i 13 poena razlike, ali na kraju nisu uspjeli da sačuvaju prednost. Moje mišljenje je da je to utakmica koju smo trebali da pobijedimo. Definitivno, međutim, eto, desilo što se desilo, oni su uspjeli da pogode i na kraju su nas... Dakle, su nas pobjedili. Međutim, imali smo dosta dobrih momenata i ono što je bitno je da smo igrali protiv reprezentacije koja igra vrlo čvrsto i vrlo jako, a to su stvari s kojima smo imali dosta problema i na turniru u Francuskoj, gdje smo sve mečeve izgubili i uvijek kad posljedan taj neki pritisak, dosta teže ulazimo u napade. Međutim, jučer smo u napadu igrali dosta kvalitetno, dok je u nekim momentima odbrana zakazala. Po našem vremenu meč između Crne Gore i Poljske počinje u 13 sati i 30 minuta. Toliko o sportu. Na Balkanu će se jutra biti pretežno sunčano, u pojedinim predjelima poluostrva promjenjivo oblačno, moguće i slaba kiša. Najtopliji gradovi biće Podgorica i Tirana sa temperaturom do 35 stepeni. U našoj zemlji s jutra pretežno sunčano, poslije podne malo do umjereno oblačno. U centralnim i sjevernim predjelima ponegdje moguća kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Maksimalna dnevna temperatura od 23 do 35 stepeni. More će s jutra biti od 24 do 26 stepeni. I u Podgorici s jutra prije podne sunčano, poslije podne na oblačenje. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Temperatura do 35 stepeni. Gledamo još jednom naslove dana. Požar iznad Sutomora pod kontrolom. Kuće nijesu ugrožene, a stanovništvo je bezbjedno, kaže za Novu M načelnik Barske službe zaštite i spašavanja Amir Muslić. Sve službe su učestvovale od vodovoda, komunalnog, službe zaštite, kolega iz Ucinja i Petrovca. Kolašin bi u skorije vrijeme mogao postati jedna od glavnih turističkih destinacija u Crnoj Gori, kaže za Novu M predsjednik ove opštine Milosav Bato Bolatović. Kolašin ima jednu, da kažem, ozbiljnu platformu za razvoj. Počela prodaja udžbenika za osnovnu i srednju školu. Iz Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva kažu da knjiga ima dovoljno za sve. Pitali smo i roditelje da li su cijene visoke. Kako nijesu? 100 evra. Kada će fakultet da studira, a ne 7. razred? Pa Boga mi treba dosta. Dvije jedinke rode, zaštićene vrste u Crnoj Gori, koje su nedavno ubijene u podgoričkom naselju Mareza, izazvale velike reakcije. Psiholog Radoje Cerović kaže za Novu M da ko empatiju nema, ne može ni prenijeti drugome. Nažalost, surovi uslovi stvaraju surove ljude. S jutra pretežno sunčano, na sjeveru kiša, temperatura do 35 stepeni. Gledali ste centralni dnevnik. Ostanite uz program Nove M televizije jer slijedi hrvatska serija Larin izbor te turska serija Strasti orijenta. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.